Pozdrav svima, radimo pod udarnost trouglova. Na osnovu podataka sa slike dokaži da je CB jednako AD, tačka O je presjek duži AB i CD. Dakle, dato nam je da tačka O predstavlja presjek duži CD i AB. Dakle, seku se u tački O. To znači da će ova dva ugla, znači ovaj ugao u ovom trouglu i ovaj ugao ovde, biti unakrsni uglovi, odnosno ti uglovi će biti jednaki. Dakle, imamo odmah u zadatku da je ugao COB jednak uglu AOD. Dakle, ova dva ugla su unakrsna, a za unakrsne uglove kažemo da su jednaki. Možemo ovdje u zagradi zapisati unakrsni uglovi. Dakle, posmatramo dva trougla koja vidimo na slici. To je trougao COB i trougao AOD. I ono što mi treba da dokažemo jeste da su njihove stranice jednake, odnosno stranica CB da je jednaka stranici AD. To ćemo dokazati uz pomoć podudarnosti trouglova, odnosno uz pomoć jednog od četiri stava. Prvi stav koji možemo da koristimo je stranica, stranica, stranica. Drugi stav bi bio stranica, ugao, stranica. Treći stav, ugao, stranica, ugao. I četvrti stav, stranica, stranica, ugao. Ajmo da vidimo šta još pored ova dva ugla imamo da je jednako na ovoj slici. Vidimo da ovdje imamo ugao od 20 stepeni, isto tako dole imamo još jedan ugao od 20 stepeni. Dakle, zapisat ćemo i ta dva ugla. Dakle, imamo da je ugao, ovaj ugao se čita, dakle, ovo teme, s obzirom da je kod teme na C, dakle, mora da bude u sredini, pa ćemo zapisati kao BCO, jednak uglu, dole imamo OAD. Dakle, bitno je da ovo teme kod koga je taj ugao bude u sredini. Dakle, napisat ćemo ovako u zagradi 20 stepeni i jedan i drugi. I sa slike možemo uočiti da su dve stranice po 3 cm. Dakle, imamo da je stranica CO jednaka stranici AO. Već imamo tri podatka, samo da vidimo koji je ovo stav. Znači, po stavu, ajmo samo da vidimo koji je ovo stav, dakle, pisali smo preko reda, ne postoji stav ugao, ugao, stranica, pa moramo da vidimo koji je sa slike. Dakle, imamo ovaj ugao, pa imamo stranicu, pa imamo ugao. Dakle, ugao, stranica, ugao. Odnosno usu. Po ovom stavu, pisat ću sada ispod, imamo da je trougao CBO podudaran trouglu ADO. S obzirom da su ova dva trougla podudarna, onda će i sve njegove stranice biti jednake, pa će i CB biti jednako sa AD. I ovim smo rešili zadatak. Dakle, bitno je da uočite dva trougla i da pronađete po kom stavu su ta dva trougla podudarna da biste mogli da dokažete jednakost nekih stranica ili nekih uglova. Dakle, morate znati sva četiri stava jer samo po ova četiri stava možete dokazati podudarnost. To je to, pozdrav!